Realizacija opštinskog programa izgradnje i modernizacije putne mreže na području opštine Teslić u velikom je jeku. Radovi se izvode gotovo u svim mjesnim zajednicama, a ovih dana završeno je asfaltiranje lokalnog puta u Očaušu prema zaseoku Mihajlovac u dužini od 3,5 km. Asfalt u selu uveliko je obradovao mještane, posebno djecu. Igrate li se na asfaltu? Uh-huh. Čime se igrate? Sa biciklima. Uh-huh. Da li je lijepo voziti bicikl sa asfalta? Da. Kako je bilo prije dok nije bilo asfalta? Je li bilo prašine? Uh-huh. Prije bile prašina, lokve, zagađeno, prašina se diže, ne možeš otvoriti prozore, a sada vidite i sami. U savjetu mjesne zajednice ističu da su mještani godinama tražili da se asfaltira ova putna dionica, posebno iz razloga što isto i gravitira veliki broj domaćinstava, saobraća autobus, a izvozi se šuma. Međutim, ranijih godina nije bilo sluha nadležnih, zbog čega ispoljavaju zahvalnost aktuelnom načelniku opštine Milanu Miličeviću na prepoznavanju potreba stanovnika ovog kraja. Koristim priliku da se u ime svoje, u ime savjeta mjesne zajednice i u ime građana ove naše podružnice ovdje u Mihajlovcu zahvalim opštinskoj vlasti, prije svega načelniku dr. Milanu Miličeviću, zamjeniku načelnika Milovanu Stanković, svim odbornicima koji su podržali ovaj projekat. Uporedo sa ovim projektom realizuju se i aktivnosti na sanaciji prekida asfaltnog puta na lokalitetu tzv. Klam u dužini od 950 metara, tako da će završetkom ovih radova kompletan put od Teslića do Očauša, odnosno Mihajlovca, čija je dužina 50 km, biti pod asfaltom. Osim toga, sa ovim radovima je riješen i problem prekida asfalta na lokalnom putu u obližnjim Mladikovinama, gdje je neophodno bilo uraditi i dva mosta. Ovaj put mnogo nama znači, znači sada smo povezani sa gradom, sada nam je grad bliži i od kako je ovo sada urađeno više nemamo potrebe da selimo iz Mladikovina. Evo kao stanovnik ovog ovdje kraja želim da se zahvalim opštini Teslić i načelniku Milanu Miličeviću što je uradio ovaj problem ovdje prekid asfalta i duže vrijeme nam je ovo predstavljalo problem. I ovo je bio ova inicijativa mjesne zajednice Mladikovine i nas odbornika s ovog kraja da se ovdje završi ovaj asfalt koji je veoma bitan za ovaj kraj. Načelnik je to prepoznao i podržao. Prema planiranom programu modernizacije putne mreže na području opštine Tesliće iz lokalnog budžeta će se za ovu namjenu izdvojiti više od 4 miliona konvertibilnih maraka.